Mjesec dana nakon podnošenja ostavke gradonačelnika Novog Pazara, kao i predsjednika opština Tutin, Priboj i Prijepolje, lokalni parlamenti bi trebalo da budu raspušteni, a vlada Srbije prema zakonu uvede privremenu upravu u ovim sandžačkim gradovima. Prema zakonu o lokalnoj samoupravi odluku o raspuštanju skupštine jedinice lokalne samouprave donosi vlada na prijedlog ministarstva nadležnog za poslove lokalne samouprave. Uvođenjem privremene uprave na osnovu zakona o lokalnoj samoupravi vlada, vodeći računa o političkom i nacionalnom sastavu raspuštene skupštinske jedinice lokalne samouprave, donosi rješenje i obrazuje privremeni organ jedinice lokalne samouprave koji čine predsjednik i 4 člana. Privremeni organ će tekuće i nadležne poslove iz nadležnosti skupštine, izvršnih organa jedinice lokalne samouprave obavljati sve do konstituisanja novog saziva skupštine i izbora organa lokalne vlasti. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac ostavku je podnio 28. septembra i očekuje se da vlada Srbije već 28. oktobra u Novom Pazaru uvede privremenu upravu. Procjene su da bi u privremeni organ lista Evropski Novi Pazar Rasim Ljajić imala 2, a lista Aleksandar Vučić Ivica Dačić za našu decu, akademik Muamer Zukorlić Stranka pravde i pomirenja i SDA Sandžaka dr. Sulejman Ugljanin po jednog predstavnika. Predsjednik SDA Sandžaka za Novi Pazar Ahmedin Škrijelj je rekao da će imenovanjem svog predstavnika u privremeni organ tražiti uspostavljanje principa rada lokalne samouprave. Kad se imenuje privremeni organ, koji bi trebalo da se imenuje 28. ili 29. oktobra, naši predstavnik ili predstavnik koji bude u tom privremenom organu dobit će i tražit će da sva ta dokumenta, da se prosto uspostavi jedan princip kako lokalna samouprava transparentno treba da funkcioniše. Sve ovo što imamo sad, to je primjer kako ne treba i kako se radi netransparentno. Promjenom lokalne vlasti u Novom Pazaru, građani, a i šira javnost će vidjeti kako lokalna samouprava će da radi transparentno i šta znači ta transparentnost u radu. Privremena uprava očekuje se i u Tutinu početkom novembra, pošto je predsjednik te opštine Salih Hot ostavku podnio 2. oktobra. Nakon 28. oktobra privremena uprava očekuje se u Prijepolju i Priboju. Najave su da će u privremeni organ Prijepolja sjediti koalicija Aleksandar Vučić, Ivica Dačić za našu djecu i lista Zajedno za Prijepolje Rasim Ljajić, koje su do sada činile vlast u toj opštini. Za 17. decembar u Srbiji je najavljeno održavanje vanrednih parlamentarnih, pokrajinskih i lokalnih izbora u većini gradova i opština, ali do danas nisu raspisani. Predsjednik Narodne skupštine Srbije je dužan da odluku o raspisivanju novih izbora za skupštinu jedinice lokalne samouprave donese u roku od mjesec dana od dana kada je trebalo sprovesti izbore, odnosno konstituisati skupštinsku jedinicu lokalne samouprave.